jedini način da se korupcija riješi u stvari da se postave stvari po vertikali. Ako je to riješeno na državnom nivou, to treba da bude riješeno i na entitetskim nivoima i na kantonalnim nivoima. Ponekad je za mene smiješno kad pročitam u nekim pisanim, vidimo elektronskim medijima da je neko uhapšen zbog dijela korupcije koji je veličine od 5-6 hiljada maraka. Šta ćemo sa dijelima korupcije koja se rade na javnim nabavkama, na tenderima, gdje dolazi do milionskih pronevjera? Jedna informacija da su donatorska sredstva koja su došla nakon rata u Bosnu i Hercegovinu veća od Maršalovog plana, koji su donirali sredstva nakon Drugog svjetskog rata Njemačkoj, da su nakon toga pravljene veliki broj radnih grupa, da se utvrdi gdje su ta sredstva otišla i nijedna od tih radnih grupa nije došla do konkretnog rezultata, pokazuje na kojem je nivou Bosna i Hercegovina u koruptivnom stanju. Ja vjerujem da nova politička elita koja je dobila sada priliku da bude, da tako kažemo, liderskoj poziciji u Bosni i Hercegovini, počet će rješavati taj problem. Na kraju krajeva sve platforme svih političkih partija bile su borba protiv korupcije. Sada će imati priliku da pokažu koliko su u stanju da se suoče sa istom.